9 sati 47 minuta. Mi smo naravno ponovo u studiju i naravno tu smo live i družimo se sve do 11. Moj gost je naravno tu u studiju, kao što sam i već rekao da ih ima dosta koji čekaju i raspoloženi su za razgovor. Međutim, nakon kratke najave od prošle sedmice počela su velika interesovanja o Bosna International Forumu. Sa nama je danas organizator foruma koji će nam nešto više reći o događaju koji će se održati od 7. do 9. aprila u hotelu Malak Regency u Sarajevu. Dobro vam jutro ili dobar dan. Dobro jutro, dobar dan. Vaše ime i prezime samo. Hasib Hadžić, moje ime i prezime, organizator Bosna International Foruma koji će se, kako ste rekli, održati od 7. do 9. aprila u hotelu Malak Regency u Sarajevu. Da, šta je to Bosna International Forum? Bosna International Forum je jedna ideja ili jedan projekat koji već godinama postoji. Znači, prvo u startu to je bilo samo razgovori, neformalni razgovori koji su vođeni još od Egipta preko Turske, znači istoka, pa sve do Beneluxa i dalekog zapada, da bi prvi koraci bili ostvareni u Lincu u oktobru 2015. godine kada se na jednom mjestu iskupilo oko 120 naših uspješnih bosansko-hercegovačkih privrednika, predstavnika medija i drugih različitih sektora naših građana iz 6 zemalja Europe i Bosne i Hercegovine. A nakon toga prošle godine u aprilu 2016. godine i prvi zvanični rezultati gdje su pokrenuti neki već projekti koji su, evo, hvala Bogu, i ostvareni. Do ovog momenta sve je to bilo neformalno druženje i pokušaj da se naprave, da se postignu neki rezultati u smislu i u cilju traženja rješenja s kojima se nalazi naše društvo, da bi u ovom momentu došlo do jednog nivoa kada to više ne može da bude neformalno, nego u proceduri je upravo registracija jednog formalno pravnog tijela u obliku nevladne organizacije Bosna International Forum i agencije Bosna International Investment. Da, ko stoji tačno iza cijelog projekta i ove ideje? Pa ono što je u ovom momentu bitnije, odnosno važnije pitanje i odgovor na njega jeste da zaista iza cijelog projekta i ideje ne stoji nikakva ni vladina niti nevladina organizacija, bila strana ili domaća institucija, nego grupa prije svega mladih, stručnih, odgovornih lica i osoba koji iza sebe već imaju i rezultate, imaju dokazane uspjehe, koji su, evo, stavili se na raspolaganju ovoj zemlji zajedno sa našim domaćim potencijalom i resursima da nešto učine za ovu zemlju. Da li već ima nekih poznatih lica koji su učestvovali ili podržali ovu ideju? Pa u ovom momentu, evo, još je rano reći o svim učesnicima koji će se odazvati na forum u aprilu. Međutim, evo, sa ponosom možemo reći da će na otvaranju samog foruma i voditelj cijelog foruma biti definitivno najistaknutiji, najutjecajniji i najuspješniji novinar iz naše regije, urednik Al Jazeere Balkans, gospodin Goran Milić. Zatim, kao specijalni gost, jedan od najvećih, najuspješnijih naših reditelja i producenata od kultnih bivših jugoslovenskih filmova, Ovo malo duše, zatim Kuduz, pa i ovih naših bosanskih filmova, Savršeni krug, zatim Teško je biti fin i tako dalje. I što je najvažnije, autor serijala, jednog dokumentarnog serijala Hoću kući, koji je rađen u produkciji televizijske kuće Al Jazeera Balkans, gospodin Ademir Kenović. Pored njih, naravno, tu će biti predstavnici i načelnici nekoliko općina koji su već krenuli i realizovali jedan od ciljeva naše projekta ideje, da pri lokalnim zajednicama otvaraju se servisi, svojevrsni servisi, znači mjesta koje će biti na raspolaganju našoj bosansko-hercegovačkoj dijaspori iz cijelog svijeta kroz urede za dijasporu koji su već, evo, otvoreni. Zatim, evo, po meni mogu istaći slobodno jedan od najvećih naših projekata i brendova posljednjih 25 godina, udruženja Kupujmo i koristimo domaće, koje je mnogo uradilo na svijesti, podizanju svijesti, znači o domaćoj proizvodnji. Zatim i neke od najvećih i najuspješnijih kompanija i grupacija iz Bosne i Hercegovine poput Akove, Klasa, Brajlovića, Milkosa i mnogi drugi. Naravno, bit će i pored toga mnogo učesnika kako iz Bosne i Hercegovine, tako i dijaspore koji će pratiti
imati priliku da sami predstave sebe. Drugog dana foruma da čuju i daju svoje mišljenje, a samim tim i uključi se u realizaciju projekata koji su već pripremljeni i zaokruženi, rađeni od strane definitivno najboljih stručnjaka iz sektora agroekonomije u saradnji sa, kako sam pomenuo malo prije, ovim najuspješnijim kompanijama iz Bosne i Hercegovine. A drugog dana nakon pauze i ručka, učestvovati i sami, prezentovati sebe na tematskim okruglim stolovima na kojima će se razgovarati o rješenjima nekih postojećih problema u Bosni i Hercegovini. Dakle, ne o problemima, jer mi znamo svi sa kakvim problemima se nalazimo, nego o rješenjima problema. Ono što me interesuje, rekli ste da dugi niz godina već ovo postoji. Zašto se dosta to nije plasiralo u javnosti? Zašto se dosta u javnosti ne govori o ovom forumu? Pa iz jednog prostog razloga, zato što smo mi do sada imali mnogo dobrih ideja, mnogi pokušaja da se nešto napravi, međutim, podizalo se to na jedan viši nivo i onda na kraju to bi rezultiralo ili bez rezultata, ili bi propale ideje u samom startu, ili bi se samo zadržalo na idejama. Međutim, za razliku, ne poredeći se naravno ni sa kim, mi smo prvo željeli da napravimo i ostvarimo konkretne rezultate, a onda evo da iziđemo na neki način dižući cijelu priču i projekat na viši nivo i kroz medije i javnosti. Da, kakva su očekivanja foruma koji će se održati početkom aprila u Sarajevu? Pa iskreno, mi ne očekujemo neke velike rezultate u ovome momentu na ovom skupu i forumu koji će se desiti u aprilu, osim da zajedno, znači svi prisutni, proširimo i podignemo cijelu ovu priču na jedan viši nivo, da se zajednički svi uključimo u realizaciju ovoga projekta, jer je zaista široka tema. Eventualno jedan od postojećih projekata da ga realizujemo i svakako da se nakon toga pokrene i lavina otvaranja ovih ureda za dijasporu koji će biti servis na usluzi, stajati na usluzi i na raspolaganju cijeloj našoj bosansko-hercegovačkoj dijaspori iz cijeloga svijeta. Evo, da li imate poruku za svoju javnost koja nas trenutno gleda? Pa poruka ništa, evo, pratite nas, pratite naše aktivnosti, naše rezultate, naše ciljeve kroz naš portal www.b1f.ba. Naravno, kontaktirajte nas, prijave i sve informacije kroz info@b1f.ba. Hvala puno na informacijama, mi ćemo se truditi i dalje da nas pratimo. Hvala vama, naravno, svakako.